U posljednja 24 sata u Valjevu je koronavirus potvrđen kod 35 osoba. 7 novih slučajeva je u Ubu, a 1 u Osečini. U Mionici je otkriveno još 4 nova slučaja virusa SARS-CoV-2. U Ljigu su 2 osobe pozitivne, a u opštini Lajkovac još 4. Navodi se u izveštaju Zavoda za javno zdravlje od 13. januara. Kako se dodaje u izveštaju, ukupno 112 pacijenata nalazi se na bolničkom lečenju u opštoj bolnici Valjevo sa kliničkom slikom COVID-19 infekcije. 6151 osoba je u kućnoj izolaciji sa teritorije Kolubarskog okruga. Od tog broja 3788 je iz Valjeva. U Kolubarskom okrugu takođe 5526 osoba je izlečeno, a od tog broja 3304 su iz Valjeva.